Kalona Herzog, slovenačka tenisirka, je šampionka turnira VTT 25.000 Vrnjačka Banja Open. Ja mislim da glavna priča kak je tu, kak ste rekli, da je mali klub s velikim srcem i baš tako se osjeća i ko jedna velika familija. Ja moram reći, od prvog dana stvarno sam se osjećala ovdje, šta god smo zatražili, bilo nam je ispunjeno i baš svi ste preljubazni. Pobjednica turnira VTT 25.000 Vrnjačka Banja Open je tri puta bila u 16. finala Roland Garrosa i jednom na Wimbledonu. Ona je čak i ove godine dobila specijalnu pozivnicu za Roland Garros i sva ova deca koja treniraju kod nas su mogla ovih dana da uživaju u njenim treninzima. Bila je raspoložena da daje savete kako trenerima, tako i našoj dečici. Ima sjajnog trenera. Polona Herzog je u finalu pobedila Izabelu Šinikovu 2:0. Ja sam baš sretna da budem ovde. Sve je lepo, ljudi, Vrnjačka Banja, sve je lepo. Pa vam svima koji ste došli, gledali ste ovaj finale. Malo retardiran je bio, ali ova je igrala baš dobro i nisam mogla ništa da radim. Po rečima Nele Spasojević, mečevi na 10. VTT 25.000 Vrnjačka Banja Open turniru igrani su na svetskom nivou. Imati VT igračicu koja je bila među prvih 40 na svetu je velika stvar. A još kad se ona ovde prijatno i ugodno osjeća i osvoji turnir iz Vrnjačke Banje, šta je veća sreća i šta je veća nagrada i koja nam je veća reklama potrebna. Punih 10 godina, koliko i turnir VTT 25.000 Vrnjačka Banja Open i postoji, podržavaju ga opština Vrnjačka Banja i hotel Fontana.